حبيتك من قلبي وما انسى ايامك، نار الشوق عاميني وانت بتروي حالي، شلون اصبر وانت الماي ما ظنيت تنساني، انا اليوم اترجى واطلب ما تنساني. حبيتك من قلبي ما انسى ايامك، نار الشوق عاميني وانت بتروي حالي، شلون اصبر وانت الماي ما ظنيت تنساني، انا اليوم اترجى واطلب ما تنساني، انا اليوم اترجى. حبيتك من قلبي وما انسى ايامك، نار الشوق عاميني وانت بتروي حالي، شلون اصبر وانت ما تنساني. حبيتك من قلبي ما انسى ايامك، نار الشوق عاميني وانت بتروي حالي، شلون اصبر وانت الماي ما ظنيت تنساني، انا اليوم اترجى واطلب ما تنساني، انا اليوم اترجى واطلب ما تنساني. حبيتك من قلبي وما انسى ايامك، نار الشوق عاميني. الحمد لله رب العالمين، واصلي واسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، وبعد. في الدرس الماضي ماضي زي شتا؟ في الدرس الماضي تكلمنا عن أضرار التدخين. في الدرس الماضي تكلمنا عن أضرار التدخين وتوقفنا. توقف زي شتا؟ ستاتي. توقفنا في صفحة 21. في الصفحة رقمها 21. وتزداد المصيبة. ازداد يزداد فعل، معناه يا حلمي ما معنى ازداد يزداد؟ بوجهت. تزداد المصيبة. المصيبة تو مصيبة. يكون ناسنا بس نخمي أسكو. وتزداد المصيبة عندما يكون المدخنون من الأسر الفقيرة. Davno smo objašnjavali pravilo koje je vezano za ovo ovdje, je kunu el mudahinune. Je kunu el mudahinune. Rekli smo da možemo koristiti glagol u trećem licu jednine za jednoga, je kulu el mudahin, يكون المدخن، إلي يكون المدخنان دويتسا، يكون المدخنون. غلاغول يدن za sva tri slučaja. U Kur'anu يقول الكافرون например. قال الذين كفروا. قال je غلاغول za jedninu trećeg lica. قال الذين je množina. Nije rekao الذي, nego الذين označava množinu, a ovo je glagol za jedninu. To je normalno arapsko pravilo, tako ste koristili učenje, ne može. Kažemo قال الذين كفروا, ne možemo reći قالوا الذين كفروا. Ako je glagol drugi, e onda moramo tako reći. Kažemo الذين قالوا إن الناس قد جمعوا لكم. الذين قالوا, oni koji su rekli. Ili u našem primjeru gore, el mudahinune, kad pratimo glagol, ovo je bude kako? Jekunune. El mudahinune jekunune. Zato to je to množina. U tezdadu musibetu indema. Indema vrlo bitna riječ za konverzaciju, za komunikaciju sa ljudima. A znači kada? Kad sam bio u školi i kad sam onaj tam došao i kad sam vidio čovjeka, kad sam mu rekao ono, on mi tada rekao da je on kada je bio tamo. Kada? Pet puta u minuti. Vrlo se često koristi. Meta je kada upitno. A indema je kada neupitno, nego ono koje koristimo
u našem govoru, kad sam bio u škole, indema kuntu fil medrese. Kada sam bio u škole, indema kuntu tiflen. Kad sam bio dijete. Indema kuntu tiflen. Kad sam bio dijete. Dobro? وتزداد المصيبة عندما يكون المدخنون من الأسر الفقيرة. أسر يمنجينا od čega? أسر porodica. أسر su porodice. الفقيرة siromašne porodice. Staro pravilo, nema veze, još ćemo opravo pisati ga. الأسر الفقيرة. Je li أسر jednina ili množina? Množina. Množina. الفقيرة je? Mi smo rekli davno, kada govorimo o ovakvim imenicama koje nisu direktno vezane za razumna bića, onda možemo koristiti kao porodica, kao šta ja znam, familije, tako dalje. A šta je sad sa muškim razumnim množinama i njihovim množinama? Ne možemo koristiti ovu. A znamo kako ide? Primjer, dajem primjer. Recimo, talibun, etulab, džemina. Ono džemal, tako ta pravda. Aha. Hoćeš za svojstvo? Ja, svojstvo. Onaj, zavisi koju riječ koristiš. Na primjer, ako kažemo, na primjer, et talibu kerimun, jedan učenik. Množina bi bila et tulabu kurema. Ovako. Ima riječi koje se mogu spajati na više načina. Ima neke riječi koje imaju tri množine. Kao što je riječ hafil, hafiz, hafil, hafidhun, huffaz, kao tulab, huffaz i hafeza. Sve tri riječi su množina od ove riječi. Hafil, jednina. Množina, normalna, hafidhune. Najjednostavnija. Zatim imamo huffaz, kao tulab. I imamo hafeza. Hafeza. To sve tri množine jedne iste riječi. Tako koristimo, kažemo kam etulabu hafidhune ili etulabu huffaz, etulabu hafaza. Sve pravilno. Znači možeš imaš više izbora. Dobro? Mudahinan, jest. Elati testehliku seđairu ekthara dahliha. Istehleke je stehliku, znači šta? Trošiti. Molim? Ne, trošiti. U savremenom rječniku heleke znači uništavati. A isteheleke znači potrošiti, znači imati nešto i onda ga tako uništavati, kenane, dok ne stane. Ti ga tako što trošiš, imaš 100 maraka, trošiš maraku, uništavaš 100 maraka. Dok ne dođeš, nemaš ništa, uništiš 100 maraka. Isteheleke trošiti. Znači, te porodice siromašne, većinu svog budžeta, dahl su primanja mjesečna koja čovjek ima. Kako se kaže na bosanskom? Prihoda. Znači, većinu svojih prihoda troši na cigarete. Kaže, fetetruku hadihi l'useru el ešjae darurije. Tetruku hadihi l'useru el ešjae darurije. Mi smo prošli puta govorili o tri vrste stvari. O ešjae darurije. Znači, tri vrste stvari koje smo mi spominjali prošli puta. Prva od njih, el ešja ed barurije. Što to znači? Nužne stvari. Neophodne stvari za život. Voda, piće, hrana, neophodno. Kaže el ešja isto. Druga, što smo rekli drugo? Potreba. Molim? Hođije. Hađetije. Al-hađije ili ihtijađije. To su potrebne stvari. Telefon, šta znam, auto, krevet, ne možeš spavati, možeš spavati na dušeku, ne možeš imati krevet. To stvari nisu, sve bez koje ne možeš. I treća vrsta stvari jesu el-ešja et-tahsinije. Tako je zovu na osmijesku. Jest. Tahsinije. Tahsinije, one koje su ukrasi, znači. Znači, nisu ni nužda, ni potreba, nego ukrasi.
Možda da imaš neku sliku lijepo na zidu, da imaš sat danas. Danas koliko ima, sat je ukras, sat je naket. Znači, to stvari ukrasi. Moraš, možeš imati, ne moraš. Da ga nemaš, da je kuć koja trenja slike. Nikako to, ni potreba, da kajem, viš voda ova zid, ne može bez ove slike, znaš. Taman. Fetetruku hadhil useru el ešjae barurije. Znači, neće jesti pit ono što trebalo, uskraće, neće jesti meso. Uskraće sebi meso, da bi on uradio šta? Kupi sebi, onaj, te cigarete. Kaže, wa fi hadha ida'atun lil mali. Wa fi hadha, u ovome je ida'a, gubljenje imetka. Ida'a znači da nešto izgubiš. Ida'a je gubljenje. وَقَدْ نَهَا الْإِسْلَامُ الْإِنْسَانِ نَهَا الْإِسْلَامُ الْإِنْسَانِ Zabranio je insan, islam insanu an idaati l-male mali da neha an pastovo neha an neha an idaati l-male znači zabranio je razbacivanje imetkom da kažem trošenje na nepravilan način, to sve i da, da čovjek uzme, onaj, razbacuje se imetkom, onaj, a nema ga dovoljno, ili ga ima dovoljno, a razbacuje sa njim. Znači, islam je kao vjera, sve što si dobio kod sebe, za njega što odgovarate. I nemaš pravo, ako smo rekli na predavanju, originalno, kad smo govorili o ovome, da uzmeš 100 maraka da pališ, imaš milijun, kada će zapaliti, ovih 100 maraka ne treba. E, zato će biti pitan. Ne možeš uništavati imetak. Nemaš pravo. Taj imetak je emanet u rukama muslimana. I on ga troši samo onako kako njegov gospodar tog imetka to zahtjeva. Dao ti Allah da sebi kupiš šta hoćeš. Da sebi onaj priuštiš šta hoćeš. Ali nemaš pravo to uništavati. Sve što imamo kod sebe, od blagodati, pa tako i imetak, to su emaneti od Allaha za koje ćemo biti pitani. Oči, uši, noge, ruke, sve su to emaneti za koje ćemo biti pitani. Zato Allah kaže u Kur'anu, inne sema'a. Šta je sema'a? Sluh. Wal besare. Wal fuade. Srce. Kaže Allah, kullu ulaika. Kullu ulaika. Svi oni, tako da kažem prijevodu. Kane anhu mes'ula. Biće zato pitan. Mes'ul je od su'al. Sa'il je onaj koji pita. A to je Allah. A mes'ul smo ja ti. Oči, vid, znači sluh, sve što imaš od organa. Zato u suri Jasin, kaže Allah 65. ajetu, el jevme nahtimu ala efuahim. Hateme jahtimu, znači zapečatiti. Hatm je pečat. Hatm je pečat. Hateme jahtimu, znači zapečatiti. Hateme jest, pečat. Jahtimu, hatem. Je pečet. Ja prsten. Hateme jahtimu. Hatem je pečet. Suri Asin kaže el jeume danas nahtimu zapečatit ćemo ala efvahihim njihova usta. Efvah je množina od fu. Kung fu. Od fu. Efvah. Ona je... وَتُكَلِّمُنَا Što znači tukelimuna? Govorit će, od kelleme ja pričam, kelleme govoriti, kaže kellim, pričaj sa njim. Pričaj kellim. وَتُكَلِّمُنَا اَيْدِيهِمْ Jed je ruka, jed je jedna ruka, množina je ejdi. وَتُكَلِّمُنَا اَيْدِيهِمْ I njihove ruke će govoriti. وَتَشْهَدُ Svjedočiti će, šehide ješhedu je svjedočiti. Erđuluhum, njihove noge, bima kanu jeksibun. Za ono što su oni radili. Znači sve emaneti. Znači ruka, noga, sve. Sve će proti čovjeka svjedočiti do te mjeri da će koža svjedočiti. Koža, iz koje ne možeš povići. Ne kaže, nemam ruku, ja invalid. Neće ruke moje govoriti, nemam ruku. I ako će nego ruke pregovoriti, kaže Allah وقالوا لجلودهم سورة فصلت
وقالوا لجلودهم i rekao še svojim kožama lima šahidtum alejna lima limada zašto ste svjedočili protiv nas znači čovjek razgovara sa svojom kožom وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا انطقنا الله انطق znači dati da progovori nešto ne taka znači pričati ne taka znači isto na kaže jentiku bil arabija priča arapski a antakahu progovorio ga kaže انطقنا الله الذي انطق كل شيء Znači, Allah je dao da progovorimo, a on je taj koji daje da progovori sve što on hoće. Znači, nije sve emanet. Ljudi često zaborave kad su sami, kad je sam sam. Sam sam. Ne možeš biti sam. Povići doci, ne možeš bez njih. Gdješ bez ruku, bez nogu, bez kože. Gdje god da ti odeš, da nema nikog, da nema meleka. E, imaš ti sam za sebe svjedok. Zato, kaže, nastavljen dan dođe čovjek i reći, kaže, kad mu Allah kaže, što se radi tako? Kaže, nisam gospodar. Pozvi čovjek. Nisam gospodar. Kad imam svjedoke, imam ljude. Imam meleke. Vidjeli te? Kaže, ja nikog za svjedoka ne uzmem sam sebe, ja nisam uradio. Kaže, Allah, imaš i to, kaže. E, onda mu se zapečati usta. I onda progovori njegovo tijelo. I onda on kaže, ovaj kože, što ti svjedočiš? I ti si u živo koji ja. Znači, tako da čovjek ne može pobjeći. Zato ima Ahmed, ima jednu poeziju, kaže, ida halevute dehre jeumen. Halevute osamiš se. Ako se ikad negdje sam osamiš, kaže, fela tekul, nemoj govoriti halevutu, osamio sam se. Kaže, walakin kul alejja rekibu, ali nego reci, imam ja neko ko me nadziri. Znači, kad si sam, imam kad kaže, nemoj govoriti sam sam. Osamio sam se. Nego kad si sam, reci, imam nad sobom nekog ko me nadzire, to je Allah. Ako kažeš sebi da si sam, već si otvorio prostor za šetana da djeluje. Ali ako čovjek ima to svijesti da je uvijek Allah nadzire, onda on ne može onaj sebi to dozvoliti. Dobro? وقد نهى الاسلام الانسان عن اضاعه المال اسلام je zabranio insan da nepravedno troši svoj metak da ga uništava da ga gubi kaže fima la fa'idata fihi la fa'idata la nafije la nafije ism la i khabar la ja sam rekao vama da je la isto inne la je isto inne inna allaha kana inna allaha gafur Inna Allaha gafurun. Prva riječ posle inne dolazi u akuzativu, a druga dolazi u nominativu. La isto djeluje. Samo kod la ima jedna još specifičnost. A ona je da su ism la i haber la nemaju el. Ismu la i haber la nemaju el. Kod inne ne. Kod inne ima ismu inne ima el. Le. Zato mi kažemo La ilaha illa Allah. Ovo je ismu la. Evo ga ovako zativu. Nema el. Zašto? Ne smije zbog la. La fa idete fih. Haber in Allah. Tu. Šta je? Haber la. Ne. To ću posle učiti. To ću posle učiti. Ja neću to da onaj postičem, nego ona neka nas polako. Imam jedno pitanje. Reci mi, Harise, nema nikog u kući. Sala nafije. La ehade fil bejt. La ehade fil bejt. La ehade, nema nikog. Fil bejt u kući. Znači, ću da kažeš, da negiraš. La ehade fil bejt. Kada je Firaun, onaj, svako bi ne sihrbaze i sve, na kraju, kada mi rekao, sve ću sve pobiti. Sad ću vam ruke i noge, jednu ruku i jednu nogu odsjeći. Kaže, suprotno, jednu desnu ruku, prije desnu ruku, lijevu nogu i tako i suprotno. Kaže, on njemu kaže, kaže ovu rečenicu. La dajre. Nema vezi. Ovo je la nafije.
ismu, la, nema el. La, bajre, radi što hoćeš, nema štete, nemaš ništa, ništa na to ne zanima što ti pričaš. La, bajre. Kad drugo radi, kaže, inna ila rabbina lemon kalibun. Mi se svom gospodaru vraćamo. Kaj se radi što hoćeš? Pa kad iman dodirne srce, kad iman dodirne srce, to je nešto vrlo teško za opisati. Kaže Habab ibn Aret, Habab ibn Aret, ashab poslanika ili sam u Mekki, su ga roštiljali na ražu. Okretali ga Mekkeli na ražu. Stave dole ovako onaj žar. I onda ga provuku polako dok ne ugasi žar. Leđima. Toko je patro. Kad je došao u Medinu, pita ga on, Omer radijallahu anhu, kaže, Habbabe, reci mi, šta ti je onaj, najgore ostalo od onog, znamo kako spaćen, šta ti je najgore svega toga bilo? Šta je najgore, kaže, ostalo, tragovi svega toga? I mu skinje košulju. A tamo se rastira, leđa gotova, znači, dio koji ima malo mjesta, malo nema, sve sprženo, sve spaljeno, sve gotovo uništeno leđa skroz. Taj Habab ibn Aret je došao poslaniku, alejhi selam, poslije tog mučenja. I kažemo, Allaho poslaniče, dovija Allaha da nam olakša. U Mekki. Kaže poslanik, alejhi selam, kaže, doista narodi koji su bili prije vas, bi mučeni na taj način da neko uzme testeru pa ga raspori na pola i ne napustavi svoju vjeru. To ga ne spriječi da bude musliman. On govori to kome? Čovjeku koji je roštiljan. Znači, doživio vrhunac, patio na ovom svijetu faktički. Poslanik se nam kaže, onaj, bilo je gori situacije. Bilo je teži situacije u drugim narodima. Ovo što nama događa, nije najgore što događalo. Tako da čovjek, da kažemo, onaj, kad mu iman dodirne srce, taj insan je spreman da uradi mnoge stvari koji da kažem, ljudi nisu naše spremni da uradi. Onaj, zato, kažemo, primjerujemo Habab ibn Aretu ili da kažemo u nekim drugim situacijama, čovjek tek vidi koliko je znači to da iman uđe u srca. Da uđe u srca. To je što posebno. Kod nas iman odavno čeka pred vratima. I kuca. Kuca, ali nema niko da otvori. Mi odavno, kod nas je situacija vrlo, da kažemo, onaj, teška. Kod nas vjernika govorim, razumiješ. Ima ljudi koji, nažalost, vrlo malo tankaju svoj automobil. Naša vjera, naš iman je kao auto koje mora da vodiš na benzinsku pumpu da ga natankaš. Ima ljudi natankali 92. godine jedan bezdrvar i voza se čitao život 70 far. Laži da se voza, nestalo gori odavno ba. Laži. Samo on ima auto, ima točkove. Razumiješ, i ima neke rezervne neke dijelove, ali važno je da radi auto. Nije registro, neću palit. Nema možda ni akumulatora, ništa. A ako se on glanca sa vana, razumiješ, ti ve, sjaji se, poliro ga. Nema ništa unutra. Ako nećeš natanka sedmično, pa makar 50 maraka, ne kaže za tebe ti voziš auto. Ne kaže za tebe ti voziš auto. Ako nećeš to auto oprat, malo istihvarom, malo onaj, nekim lijepim stvarima. Tvoje auto je zapušteno, pokvareno, ali polirano. I on što kaže Allah, yuhadi'une Allah. Varaju Allah. Walladina amenu. I oni koji vjeruju. Kaže, wama yahda'une illa enfusahum. A u stvari varaju samo sebe. Wama yashurun. A ne osjećaju. To je stvarnost munafika. Ljudi, odmah Allah ovdje govori o ajetu, da ti ljudi pokušaju prevariti Allaha. Munafici su doba poslanika i sada draga mačina klanjala, postila, u džihad išli. To je munafici. Danas ne takvi munafika su hvala. To takvi munafika ima što bilo ekstra, razumiješ. Klanjala, posti ide. Munafik bio danas facar, razumiješ, u našem društvu vjernika. To bi dobar čovjek neki, razumiješ, klanja 5 fakata, ide u džami, postane nikog gledali ljudi.
ali prvo toga bio munafici. Allah kaže, nemojte varati mene, niti vjernike. Varaš u suštini samo sebe. Zato kažem, onaj žalosno stanje naši braći, onaj koji nemaju srednjišnog tankanja negdje da poveća iman, da se malo očisti, nego je onako zakržio, sav živi onaj, i misli da je u hajru nekom. Kaže, fima la fa idete fihi. Fima, ovo ma, ja sam rekao, koliko ima vrsta ma? I sam rekao da ima toliko vrsta. Sedam. Na moj kino sam bila 37. Sedam, ja sam rekao ima sedam. Ja znam za sedam. A mi smo učili tri. Mi smo učili tri. To je bilo to. Ona, učili smo, koje ma? Nije nahije, nego nafije. E, to je ovo je musule. Joj, ovaj crvena boja, ja rabi. Prvo, ma en nafije. Kao ma dhehebtu. Nisam otišao. Ma dhehebtu. Ne gledam nešto. Druga vrsta ma. Ma. Što smo rekli? Ne, to je treća vrsta. Istifhamije. Ma hada, primjer. Ma hada. Evo ga ma. Znači ovo ma ovdje i ovo ma se razlikuju. Drugo je ma upitno. Jeste upitno, pitaš nešto. Ma hada, šta je ovo? I treće smo govorili ma el meusule. Odnosno ma na bosanskom jeziku. Koje znači koji? Znači koji? Ovdje kaže fima, to je filledi la fajdete fih. Ono u čemu nema koristi. Kako možeš zamijeniti ma sa eledi, to je to ma. Naprimjer, sad pogledajte ovdje. Kaj ma dhebtu, eledi dhebtu. Ne može. Ma hada, eledi hada. Ne može. Kažem ovdje, ketebtu ma talebte. Ketebtu ma talebte. Eledi talebte. Ketebtu eledi talebte. Znači, napisao sam ono što ti tražio. Ketebtu ma talebte. Dobro. El meusule. Jeste, od vasale. El meusule. Li kulli hadhihi al-asbab wa ghayriha. Zbog svih ovih razloga i drugih. Jaa ad-dinu al-islamiyyu bin-nahyi 'ani at-tadkhini wa tahrimihi. Jaa ad-dinu al-islamiyyu bin-nahyi 'ani at-tadkhini wa tahrimihi. Molim? Kako je razlika između ovoga? Jedno je zabrana, jedno drugo. U prevod, tako. A to sad ti se odbacka jedinke. Možda ti potrebno ja sam odbacka. Nehi je zabrana. Tahrim je šarijetska zabrana. Razumiješ? Nehi je uopšte zabrana. A kad se govori ovako u ovom kontekstu, to su faktički sinonimi. Kažem, nehejtuke, zabranio sam ti. Nehejtuke, an, znači zabranio sam ti nešto, ali kad kažem harreme, znači harreme, ovo može baba zabraniti ako sinu nešto, razumiješ, nešto što nije, da kažem, onaj, vezano za šarijet, ali tahrim i tahlil, to je šarijetski propis. Dobro. Islamska vjera je zabranila i učinila haramom pušenje. Li ennehu bihadhi sife, jer zbog toga ovim bukvalno prijevod svojstvom, la je kun s ovim svojstvom, znači upušenje kako jeste, la je kunu mine tajibati, la je kunu mine tajibati nije, ne bude, znači ne bude, od tajibacu dobra hrana. Tajibat, lijepe stvari. Tajibat mogu biti lijepe žene, mogu biti lijepa hrana. Kaže Allah u Kur'anu, et tajibune, li tajibat. Sorry, Nur, mislim 26. majetu. Et tajibune, li tajibat. Znači, dobri ljudi su za dobre žene. Od tajibatu, li tajibine. Viš kako se ovdje minja glagol, akuzativ, onaj, padež, mislim. Et tajibatu, li tajibine. A prvi ajte, et tajibune, sa nominativom, što hoćemo rečenicu, li tajibati. Onda kada je, od tajibatu, li tajibine. Ovo je genitiv zbog li, harf džer. Kaže, ja ejuha rusul, Allah kaže, ja ejuha rusul, kulu mine tajibat.
a Mustafa Tomaš tako drugči da onaj bukvalno da se onaj da pojedu. Ne, pojedu hranu. A ne ovi tajiba, to je prvi što smo spomenuli ajetu, to su žene. A sad da neko kaže onaj ovaj drugi ajet, treba pojest. Nego, jedite dobro hranu. Ja ju her rusul, Allah kaže, kulu mine tajibat, jedite od dobre hrane, o min li tebe id. Smo ono mi naučili. Min li tebe id. Znači, od dijela dobre hrane. I ovaj ajet je dokaz da nemoj nikad dobio dobru gozbu. Znači, ima ljudi kad ima, ja sam ono zahid na dunjalu koji ja, ona, olo, kaj, poslanici smo da jedu dobro hranu, ti nećeš me, nemoj se pravi faca. Ono bi ovaj faca od poslanika. Ljudi, pogledaj što shvatiti, znaš, neće dobro obući, neće dobro jest, kao nešto on na dunjalku folira. To je čisto pretjerivanje haram. Kad Allah naredi direktno naredom svim poslanicima da jedu dobru hranu, šta imaš ti bi bolji poslanika da naredi dobru hranu. Zato Muhammed Aleyhisselam nikad nije dozvoljavao ljudima da rade dobre djela onaj, više nego što je to dozvoljeno. Pazi, dobra djela, više nego što je to dozvoljeno. Poznat hadis, trojica ashaba, sjela, pogledao život poslanika ili selam, vidjeli Muhammed selam, kaže, i vade ti, kaže, ali kaže njemu Allah rekao, kaže, oprostio sam ti, kaže, ono što je bilo prije, i ono što će biti poslije. Kada on ne radi, kaže, puno, jer oprošten mu grijesi. Kaže, jedan od njih, kaže, ja se neću ženiti. Ja se neću ženiti. Ali kaže, ja se neću nikad iftariti. Svaki dan postim. Treći kaže, ja neću nikad spavat, čitavu noć klanjam. Znači, isto dobro djelo. Isto dobro djelo. Neće da se čovjek ženi, znači hoće da se posvijeti samo Allahu. Znači, neće da ima nekakve druge obaveze mimo Allaha. Znači, samo ibadati. Ovaj drugi kaže, čitavu noć Allahu pripada. Znači, od akšama do sabaha namaz. Ali kaže, svaki dan postim. I ovaj sam to čuo. Lijepo je postit, lijepo klanat noći namaz. Onaj, žence treba. Onaj, kaže, onaj, ovaj, on sam pozvao ljude, na mimber se popio, nije džuma bila. Skupi mi ljude, popio sam na mimber. I rekao, kaže, šta to ljudi govori? Od dedeba poslanika i sam ne proziva ljude imenima. Kaže, šta to ljudi govori? Kaže, tako mi Allaha, ja sam najbogobojazniji među vama i najviše se bojim Allaha, ali ja se ženim. Kaže, ja se ženim. Prvo kaže, ja, kaže, spavam i klanjam. Postim i iftarim se. I ženim se. Ko ostaje moj sunnet, nije od mene. Ko ostaje moj sunnet, nije od mene. Znači, ako ostaje ženitbu, nije od poslanika i selam. Niti onaj ko pretjera na ovakav način, više nego što vjera to od njega traži, što sve dozvoljava, jer neće moći podnijeti, pa onda strada ostavi sve. Nego trebaš onaj, kao isto kad jedeš. Zamisli da kad čovjek dođe, kažeš koliko možeš pojesti, mogu pojesti kilu. I ti kaže, moraš pojesti 5 kila. Ono prvo kilo ti će uživati. Drugo kilo će se malo patiti. A treće se gaćete do njalka. A četvrto će se smrt prizivati. To je patnja. Znači, iako je to dobro, aj, ti je voliš, ti je izabro. A ne može to čovjek kad Allah mu dao da ne može određeno, sve mimo toga je patnja, štetno za njega. I to je tako. Ja sam jedne prilike, sam bio u srednjoj školi, s jednim svojim ahbabom, cimerom, ja postio, četvrtak bio. I kaže on, ako jesam gladan, mogu pojesti oko 2 velike pice. Ovako pica velika. A čovjek gladan, ba, njemu se pričini da on može pojesti. Ja posebe se huraš. I kaže on, kaže, ako i pojedeš, oba dvije halal od mene. 25 maraka dvije pice. I čovjek kupi i donese ih. Ja pojeo, ima jedno 12 komada. Ja pojeo 10 komada iz prvi. 10 komada iz prvi. Drugu nisam takio, ostalo još 2 komada iz prvi. Nisam mogao pojesti. Znači, to pisa, ja je izabro, ja je volim, nisam joj čitao 24 sata. Ne može nasilu sma, ne može, može sam pat samo. Ono, to, da jedeš da poročaš u isto vrijeme. Tako da je sve što je mimo toga, pretjerivanje, kako isto uvjeri. Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, nije niko pokušao, bukvalno, zategnuti u vjeri situaciju sebi, a da ga vjera ne pobjedi. Znači, izgubit ćeš u bitku. Nije što se podnijeti. Znači, nisam koji da klanja čitav život, noći namaz, da klanja onaj, da posti čitav život, neće moći onaj to podnijeti. Poznati događaj, Abdullah ibn Amr ibn al-As, koji je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da posti svaki dan.
Moja sam kada, nemoj posti svaki dan. Posti 3 dana u mjesecu. Bile dane. Kad mogu ja više. Posti kao ponedjeljak, četvrtak. Kad mogu ja više. Kad je posti, kaže post Davud alejhi selam. Kad mogu ja još. Kad nemoj više. Nemoj više, kaže. I on posle post Davud, kada je ostario. Kada sam Bog dom, kada je pristao, kaže nam ponude poslanika alejhi selam. Ne mogu da izdrži više. Ostario čovjek, zdravlje ne služi. A obavezao se post Davud alejhi selam. Znači sam se sebe obavezao, onim čime te Allah nije obavezao. Eto što sebi situaciju. Zato najbolja uputa je uputa poslanika alejhi selam. Nemoj dodavat. Do te mjere su ashabi bili, Ibn Omer, Abdullah ibn Omer, do te mjere je bio precizan, kada je čovjek pred njim kihnuo. Kihnuo čovjek pred njim i kaže Elhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mi znamo kada se čovjek kihne, kaže Elhamdulillah. Ova čovjek donio je salavat. Abdullah ibn Omer kaže ne može tako. Samo se kaže Alhamdulillah. To ti na drugom kada je mjesto kada je govori. Salavat je lijepa stvar, ali ne ovdje. Ovdje je najljepše moguće reći šta? Alhamdulillah. Jer ti se sjećaš svatu vaslamu Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammed, amin, ala ali Muhammed, inna Allahumma la iketehu. I onda čovjek kihne se ne mora ispadne na kraju. Kihne 2 minute doba neka ima iza. Znaš. A poslanik samo dao jednu riječ. Ili 2 riječi. Na kraju će to ispast, razumije ceremonija. Dobro. Kaže li ennehu bi hadhihi sife, jer on sa ovim svojstvom la yakunu min at-tayyibat, ne biva od dobre hrane, lijepe hrane, elleti, koja je uhillat li bani adam, uhillat li bani adam. Imamo ovdje glagol s kojim se malo pozabaviti. Ja mislim kad su ovi tipni pioniri birali sve boju, da su ono flomasterima pisali po tabli, vidio da ste morali crveno izbisati da sebi uzeti crveno. Ne, ovo će izbisati, subhano. Vidiš ti to. Ista firma, isto sve, isti sastojac, ali neće ovo. Dobro. Šta smo rekli? Glagol ehalle yuhillu. Ahalla yuhillu. Ahalla yuhillu znači dozvoliti, ohalaliti. Ahalla yuhillu znači dozvoliti ili ohalaliti. Koliko lago ima slova? 4 slova. Kaže Allah. Wa ahalla Allahu al-bay'a. Allah je dozvolio trgovinu. Wa harrama ar-riba. I zabranio kamatu. Ma jedan kad čovjek držao tada hudbu kod oboja, sam to čuo priču kod oboja, ali koristio terminologiju arapsku na bosansku. I je citirao, govorio o kamati čovjek. Kaže onaj, Allah je dozvolio onaj trgovinu, a zabranio na riba. Kad je došao čovjek kući, kaže, nikad više ribe nisam napravila. Kaže, Allah zabranio strogo. Dedo shvatio na pogrešan način. Nekad terminologija ne treba koristiti onaj, neke stvari treba prevesti. Da se ljudi ne zbuni. Kaže, ehalle yuhilu znači dozvoliti. Ehalle Allahu al-bay'a. Allah je dozvolio trgovinu. Wa harrame, oharamio ribu. To jest kamatu. A riba na bosanskom se piše, napisano se piše ovako, a to znači kamata na bosanskom. A riba ovako. Ovako se piše. A riba. Kamata. Harrame yuharrim. Evo ga, sad ćemo imati njega. Ovako. Harrame yuharrimu. Harrame yuharrimu, zabraniti. Dobro. I u redu. Ovdje imamo glagol u pasivnom obliku. Uhillet. Jest, uhillet je glagol pasivnom obliku. Mi smo učili davno pasiv. Moraš li ovih demokratskih boja malo povijenički da se izbrisu. Vidiš kako se ovom komunisti lakše predaje. Samo kad malo ovi drugi boja, preko njih prijeđe.
ovu boju, ja halalim, ne pišem što sam. Isto u teretani se osjećam posljednije. Dobro. Šta smo rekli sada? Ketebe el mudarrisu ed derse. Tačka. Imamo šta? Fial. Fail. I mefaul bih. To imamo rečenci. Kada dođe glagol u pasivnom obliku, mi brišemo fajla. I kažemo ovako. Kutibe edersu. Napisana je lekcija. Kutibe edersu. Moje pitanje, ovo je fial, a ovo je naibu fajl. Najboris. Najbu fajl. U redu. Ovo smo davno radili. Fajla nema. Mef'ul bihi je postao fajl. On u osnovu nije fajl, nego zamjenik fajla. Najb je zamjenik. U redu. Moje sad ovo je glagol četiri slova. Evo glagol juharrimu. Kako da pretvorim ovaj glagol i ovaj glagol juharrame ovdje. Evo prvo ćemo harrame. Da ga pretvorim u pasiv. Znači imamo umjesto ove fethe dammu, na prvom, na drugom slovu je umjesto ove fethe kesra i ostaje zadnja. Jeste uvijek, tako je u prošlom vremenu. I kažemo horrime. Horrime, riba primjer, zabranjena kamata. Horrime. Dobro. A od juharrimu? Samo ovu, pošto je glagol četiri slova, on u osnovu ima dam, ali uslov da bude dam glagol pet, šest slova i dalje, ili tri slova, prvi je dama, a prezadnji je fetha, samo tu. Prvi dama, prezadnji fetha. I dobijemo šta? Juharremu. Zabranjuje se. Juharremu. Glagol ahalle juhillu. Isto, sve. Šta treba biti umjesto ovog ovdje? Dam. Na drugom je šta? Kesa, znači ćemo se fetha. Uhille. Uhille. T. Ženski rod. Uhillet li beni Adem. A ovdje juhallu. Sve isto, samo što je juhiha. Juhallu. Kaže, uhillet li beni Ademe, koje su dozvoljene Beni Adem. Benu je množina od Ibn. Sin. Potomak. Ibn. Ebna ili Benu. Benu je isto pravilna muška množina. Benu ili Beni. Benu je u kojem padežu? Nominativu. A Beni u akuzativu gentivu. Ovdje koji padež? Li je harfa džer, ovdje gentiv. Li Beni. Adem nije arapsko ime i zbog toga ne može doći kesra. Treba biti libeni Ademin. Da je Muhammed bio libeni Muhammedin. Ali pošto Adem a.s. nije bio Arap, onda nije go... Adem a.s. šta je bio? Pa ako gledaš sve što nećem nalazite, možda je bio Bošnjak, možda što potrebaš malo istorije. Ti su Bošnjaci. Na kraju Banema, na nekim dvorcima tamo i onaj, neki tamo... U Turskoj nema Osmanskog carstva, nije bilo nas. A Turci bili donji pa. Uvijek smo mi negdje tamo nekakav, naš čovjek se pojavio, da je on nešto tamo. Pripisivanje ljudi koji nisu stvarno naši je bolest. Bolest, to mi sad vidimo, to je sve od naših komšija. Nikola Tesla, i ova i ona, i Iva Andrić. I... Ako čovjek ba, nek se rodio ovdje, kaj nisam taj, nisi, brate, dragi, ne treba. Neka tebe, hajru. Možete meni ponovno objasniti za što je bilo s pasivnim, ali šta se desilo s tom riječi? Odstranili smo je samo. U pasivnom obliku ne može biti fail. Objekat postane fail. I više se ne zove objekat, ne zove se naibu fail. Samo to je fora. Znači ne može doći na originalni fail, on se odstrani i dođe objekat i on postane naibu fail. To je primjer.
knjige su pročitane od ljudi, na primjer, ono, recimo, kuća je sagrađena od ljudi. Dobro. To kuća je još zanimljivije meni. Onaj, el kutubu, kuri et, minen nas. Kuri et, počtane su od, minen nas, od ljudi. Ili el bujutu buni et, minen nas. Ne? Šta je sad tu u rečenci od ljudi? Harfu žili smo žur, to ništa. Harfu žili smo žur, to ništa. Dobro. Kaže, bel huwa min al khaba'ith. Ovo je poznata dova. Allahumma a'udhu bika min al khubuthi wal khaba'ith. Kad uđeš u kupatilo u WC. Onaj, to je znači štetne stvari. Khabith je jednina. Ili khabitha. Khaba'ith je množina. Onaj, to su štetne stvari. Elleti hurrimet alejhim, koje su mu zabranjene? Koje su im zabranjene? Kale Allahu ta'ala, وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثِ Znači, ovo je bila funkcija poslanika, ali sam. Šta radi Muhammed sallam? يُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ Dozvoljava im dobre, lijepe stvari. وَيُحَرِّمُ zabranjuje im loše stvari. Jedina osoba koja je imala pravo da juharrimu juhallil, poslanika Isa. Niko više. Jedino on ima kao ovo je halal, ovo je haram. Zato što mu je Allah dao tu dozvolu. Niko poslije njega nema pravo da ukine ili bio kakav ibadet, da uvede kakav ibadet, sve je to zabranjeno. Sve što je vezano za ibadete je haram. Osim s dokazom. Sve što je vezano, pravilo im temije, što sam temije ga rekao, kaže sve što je vezano za ibadete je haram. Osim sa dokazom. Što to znači? Znači da sve što kažemo mi da je ibadet je u osnovi zabranjeno, osim ono što je dokaz došao iz Korana, smrta kaže ovo jeste ibadet. Naprimjer, da čovjek kaže, pleše. Kaže ovo je ibadet. Mi kažemo, slušaj, ples je haram dok ti nam nećeš dokaz. Znači sve je haram, osim što, ono za što imamo dokaz da je ibadet u hadisima ili Kur'an. A on usnio poslanika. Molim? A on usnio on. Malo sutra. Ona je. Znači, sve u ibadetima je haram, osim ono što ima dokaz. A sve u životu je halal, osim što imaš dokaz da je zabranjeno. To je zlatno pravilo. Znači ideš, ti ćeš kupit nešto u prodavnici. Jel haram, jel halal? Sve u životu halal. Ima svinjsko, nije. Alkohol nema, halal, udri. Znači, osnova je da je halal. Mora neko donijeti dokaz da je haram. Ljudi su pobrkali stvari. Ode u prodavnici, samo haram. Traži tamo onaj, šta je halal, rovi onaj, po nekim stvarima tamo onaj, sa lupom ide rovi. Halaba, vjera lagana. Allah ti halalio. Šejh Ibn Taymin bio u Americi pred smrt. I pitao ga, kaže, u Americi ovdje, kaže, kršćani, kao što zna šejh, kaže, nama dozvoljeno kada mi jedemo, kaže, mi su njiho kolju u restoranima. Kad nama je Allah halalio u suri Majde, opet majetu, njihovu hranu. Njihovu hranu da brani, halalio. Ona je halal dok ne bude neko donio dokaze hara. Znači ja uđem u restoran, kaže, sam dužan pitati, ko je on, kršćanin, ja jedim. Nisam dužan pitati. Ti otežavaš stvari kad kažeš da moraš pitati. Nam Allah nije rekao halal ako ti pitaš je li to kod njega halal. Nego je halal. Ideš ti gore preko Čajdraša i gore jedan jozo kolje onda, onda kod one crkvice onda gore i ti kažeš debija 2-3 kile meni. Slobodno. On 2-3 kile sebi. Halal. Halal je to meso. Sam mi smo sebi krug halala koji je veliki, suz namali krugić i tu vrti nešto. Otežava sebi sam život čovjek bez veze. Allah ti uhalalio sve. Pa vidi, ej, ovo, ovako krug. Znači, kako ti taj tabla je krug, halala, i u njemu piše svinjsko meso, malim slavama, malo ovako, malo ovih alkohola. Ne, bez stvari to u krugu, znaš. U njega ima onaj mali krug i, sam, i tu ima dvije stvari koje su halala samo. I sam njih traži po granica. Krug veliki, veliki, sve halal. Osim ono što dođe dokaz da je zabranjeno. Imamo pazite, braćo.
Osnova je da je halal. I to je čvrsto uvjerenje naše, koje može potisnuti šta? Čvrsto uvjerenje, ne sumnja. Nije čuo sam ja kaj, šta si ti čuo? To što je ti čuo, to nikad ništa ne vrijedi. Žena prenijela tamo, čuo na nekom sjelu. Znaš šta je čvrsto uvjerenje? Ti je otišao i vidio kako on ubija macolom onog životinju i ne daju, neće te zakolje. Kažeš, sad nećeš pošarijati. To je uvjerenje, kažeš, ovaj čovjek ne kolje. A ja kad čujem, brate, onaj što dođe, onaj gore u Klopče kod nas, a rodom je skakljena živi u Sarajevu. On je rekao da je tam vidio tamo, znaš, onaj, to se priče. Čvrsto uvjerenje je da dođu dva svjedoka. Mi vidjeli, mi vjerujemo, nije problem. Ili si ti vidio to. A prenosi se priča ovako, to nema osnove. To nema osnove. Zato je, kažem, sve je u životu halal. Nemoj otežavati sebi. Nego uživa onom što te Allah halalio. Kad mi sada, braća moja draga, kad bi ti ja dao, rekao ti, 3 minute imaš, ma minutu, nabraja mi harame, a nemoj stajati. Od jela. Minutu. Ne mogu. Da nabrajaš minutu harame, šta je haram sve? Evo snjetna, alkohol, hamo daj. Krv, strv, dalje. Hajde dalje. Nije minutu. A kada je halale? Pa ne možeš da ti dan bi da staniš. Pa kada je samo voćke da nabrajaš ono što postoji, što smo vidjeli televiziji, vidjeli, pa on piješ na povrćke, pa onaj, pa ostale stvari ideš, razumiješ. Onaj, samo nabrajaš. Nema kraja, sve halal. Šta ne malo da mladi voća? Ništa. O povrća? Ništa. Znači, od životinja nam zabranio neke tam divlje životinje i ovo i ono, razumiješ, imaš ove što su naj... Znači, imaš ovo, brojiš od zečeva pa nadalje koki i ostali stvari. Halala ima puno hrane, žitarice, sve faktički halal, sve halal. I ti se otežaš da ti život postane da je sve haram, a nije halala nigdje. Znači, to je žalosno, to je žalosno. Halal Halal certifikat, ako je neka udruženja izdalo koje nije nekakav sada insan privatno sebe što otvorio, nego ima neka komisija, kako je komisija? Reci bismillah jedi. Ti nisi dužan, on snosi odgovornost za to. A Aisha radijallahu anha u Medini kaže, poslanikov je selam, dolaze na beduini, donose na meso, ne znam jesu zaklali, jesu spomenuli Allahovo ime kad su klali. Kaže, reci bismillah jedi. Vrlo jednostavno. Znači nije odšao poslanikov, dovedite me do ine, najste da ja vidim, da procijenim, idite, pitajte, idite. Nije tvoje ban, nemoj se otežavati, reci bismillah, jedi. Sljedeći ders na tu temu. Taman. Vajuhillu lehumu tajibat, vajuharrimu alihimu lehabajth, ohalali im halal i zabrani im ono što je loše. Ono što je bitno također na kraju ajeta napomenuti jednu stvar, a to je da insan kad nešto halali, govori o Allahovo ime. Kad nešto zabrani, govori o Allahovo ime. Imam Ibn Qayyim knjigu koja kaže potpisnici u ime Allaha, tako, kako se knjiga ne mogu tačno prevesti, objava o potpisnicima u ime Allaha. Ti se potpisuješ u ime Allaha. Kažeš, Allah kaže da ovo halal. Znaš koliko je to odgovornost? Zato su učenjaci bešali fetvi. Kad zna da se potpisuje u ime Allaha, svaki tvoj govor, ovo je halal, halal je potpis. Da ti kažeš, ovo je Allah ohalalio. Kad doješ na svoj dan, kaže, ko ti rekao da je ovo halal? Olahko ohalalivanje i zabranjivanje stvari je problem. Znači, ima ljudi koji ne znaju ništa o šarijetu, ohalalio je, zabranjuje, onaj, kao da je poslanik. Igra se sa vjerom, subhanallah. To je živo ismijavanje. To je vrlo opasno. Nemoj sebi dozvoljati da tako nešto radiš. Dobro. Hajmo prijeći na stranu 25. El insanu jehtađu ila tervih. El insanu jehtađu ila tervih. Hadal hivar bejne Hišam wa Ibrahim. Kale Hišam, alhamdulillahi ala salametike ja Ibrahim. Kale Ibrahim, šukran leke ena bi khairin walhamdulillah. قال هشام ماذا حدث لماذا أنت هنا قال إبراهيم أغمي علي أبغى passive أغمى يغمي أغمية passive أوناي أغمية علي passive يعني
uzet mi je razum ili svijest. Uzeta mi je svijest. Pa on je čovjek naš prijevod, ali uv mi je alije. U anefi šerike, dok sam bio u firmi. U indema efektu, kad sam došao sebi, efaka i u fiku je glagol, u džetu nefsi huna filmu stešva. U ma raju tabibi, raju tabibi, jeume lithnin, jeume sebtu lehade tabib, la jamel. Fahasani tabibu, pregledao me doktor, wa kala li ente bi khair, mel muškile, kala Ibrahim, el emru ađibun jidden, talebe minni tabibu en ugajire, da promijenim, uslube hajati, način svog života. Gajire ju gajiru, u Kur'anu, inna Allahe la ju gajiru, kao min hatta yugayiru ma bi anfusihim. Inna Allaha la yugayiru. Allah neće promijeniti ma bi qaumin alladhi fi qaumin. Ono što u narodu hatta sve dok. Hatta znači sve dok. Yugayiru. Oni ne promijenu ma bi anfusihim alladhi fi anfusihim, ono što u njima. I ovdje nas došao hatta yugayiru, hatta isto en. Hatta isto en. Ono za akuzativ. To ćemo poslije ove tri minute koje ste ostali još da pročitam do kraja ovaj tekst. En ugajire uslube hajati. Tu gajiru uslube hajatike. Mada jaksudu. Šta jaksidu, izvinjavam se. Mada jaksidu. Šta misli po tim? Kala li hajatuke kulluha amel. La terviha fiha. La nafije ponovo. La terviha fiha. Nema u njemu. Tvoj život je sav poslu, nema odmora. Ja lehu min emri nađib. Kako je ovo čudna stvar? Sadaka tabibu fe hajati kulluha amelun la terviha fiha. U bime nesahake en aqdije el utlete fi beledin džemilin ja leha min nasihatin tajjibetin. استعتم أولي إن شاء الله سبحانه وتعالى الحمد لله الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا يا حافظ القرآن رتل آيه فالكل أنصت للتلاوة مطرقا يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد.